Na proljeće nastavak radova na izgradnji županijske ceste Zaprešić-Jablanovec. Ljubavne pjesme Tamburaškog zbora Gaj i Paganini benda. Održan je radni sastanak gradonačelnika i upravnog odjela za graditeljstvo s glavnim projektantom županijske ceste Zaprešić-Jablanovec, vezano uz utvrđivanje stanja projekta i pripreme dokumentacije za županijsku cestu Zaprešić-Jablanovec. I valja spomenuti da je ova cesta jedna od cesta koja ima dva kapitalna značaja. Jedan je izlaz Zaprešića kroz Zagorsku magistralu na put prema Zagrebu ili prema Krapini, a sa druge strane to je daljnji segment povezivanja privredno Westgate-a sa gradom Zaprešićem i ovog zaprešićkog kraja. Cjelokupna vrijednost projekta je između 20 do 25 milijuna kuna. Do sada je realizirana prva faza. Cesta je kompletno isprojektirana, napravljen je velik dio komunalne infrastrukture. Do Westgate-a je položena plinska mreža i DTK kanalizacija, te su izgrađeni most preko Krapine i nadvožnjak preko željezničke pruge. Ova cesta otvara i dijelom prometno povezuje i nove investicije poljoprivrednog karaktera na samim prostorima Novi Dvora, gdje uskoro očekujemo i početak proizvodnje salate, odnosno poljoprivrednih proizvoda ono kod same željezničke stanice Novi Dvori, a neosporno je da ova cesta ima veliki značaj i za budući kompleks Novi Dvori i pitanje golfa i prometne povezanosti. Sljedeći korak je navoz velike količine šljunka kojim će se spojiti nadvožnjak i most, te stvoriti preduvjet za polaganje asfalta. Biće potrebno izgraditi još jedan mali most preko potoka Črnec te proširenje županijske ceste za spajanje s nadvožnjakom. Ova procedura ide sad u rano proljeće. Mi svakako očekujemo sljedećih 6 mjeseci da ćemo taj dio nasipavanja na tom prostoru i navesti kao preduvjet tog asfaltiranja i premoštavanja same ceste. Završna faza je izgradnja ceste od nadvožnjaka Rosatica do Jablanovca, za koju se trenutno provodi rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Tamburaški zbor Gaj u suradnji s Tamburaškim zborom Ljudevit Gaj Mače prigodnim koncertom Zaljubljene tambure obilježio je početak Valentinova. Koncert koji je održan u sklopu programa Valentinovo u Zaprešiću održava se već 2. godinu za redom. Nama je dobro radi tog termina, jer nam je dobar 2. mjesec. Malo ubacimo crvene boje, crčeka i osviramo, malo možemo, osviramo na mojoj ljubavnih pjesama je bilo. Lijepo je to da se ljudi vole. Gosti domaćina bili su ženska vokalna grupa Kajda, udruga za promicanje narodne kulture Kirjales, bariton Hrvoje Banaj te folklorni ansambl Kuda Ljudevit Gaj Mače. Izbor ljubavnih pjesama oduševio je publiku. Beskrajno široko, za svakog po nešto, predivno. Povodom Valentinova, Paganini band i tenor Tvrtko Stipić održali su koncert klasične glazbe u sklopu glazbenog prstena Zagrebačke županije. Na repertuaru su se našla djela stranih skladatelja poput Brahmsa i Dvoržaka, te ponekih domaćih poput Ive Robića. Osim skladbi starijih razdoblja, našlo se mjesta i za one novije. Znači, približili smo glazbu slušateljima, napravili jednu intimniju atmosferu, znači pričali smo između, smijali se, tako da ne bi bilo ukočeno sa koncerta ozbiljne glazbe. Program je inače bio vrlo interesantan i prigodan što se tiče, mislim, Valentinova. Radili smo baš ove ljubavne serenade, talijanske kancone i tako, i instrumentale, i mislim da se našlo za svakoga po nešto. Planinarsko-ekološko društvo Planinčice i gradska knjižnica Ante Kovačića pozivaju vas na predavanje uz video projekciju Hrvatske planine, koje će se održati 16. veljače u 19 sati u gradskoj knjižnici Ante Kovačića. Ulaz je slobodan.
Gradsko društvo Crvenog križa Zaprešić organizira akciju dobrovoljnog darivanja krvi, koja će se održati 18. veljače od 14 do 17 sati u prostorijama Crvenog križa Zaprešić. Pozivaju sve darivatelje krvi da se odazovu ovoj humanitarnoj akciji. 19. veljače u društvenom domu Kupljenovo u 20 sati na rasporedu su Valentinovsko-fašničke huncutarije u samostalni cjelovečernji program dramske sekcije Kuda.